Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio u petak 12. aprila 254 ugovora predstavnicima lokalnih samouprava i nosiocima poljoprivrednih gazdinstava na osnovu pet konkursa koji se odnose na unapređivanje i korišćenje poljoprivrednog zemljišta. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo dodelio opštini Novi Bečej ovom prilikom polovinu potrebnih sredstava za kupovinu dva nova terenska vozila za potrebe poljočuvarske službe. Ugovor je u zgradi vlade AP Vojvodine u ime opštine potpisao Damir Ovčina, pomoćnik predsednika opštine zadužen za tehnička i organizaciona pitanja. Od pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu smo dobili sredstva u iznosu od 1.298.000 dinara, što predstavlja polovinu vrijednosti dva nova terenska vozila. Drugu polovinu će obezbediti opština Novi Bečej i svoga budžeta. Poljočuvarska služba je specifična vrsta delatnosti koja ne može da se obavlja bez adekvatnih vozila i tehničke opreme, jer se obavlja u svim vremenskim uslovima bilo koje doba dana. Nova vozila će doprinijeti njihovoj mobilnosti i bržoj identifikaciji počinilaca prekršaja u atru opštine Novi Bečej, koji se prostire na nepunih 57.000 hektara. U proteklom zimskom periodu poljočuvarska služba je najčešće angažovana na paljenju njiva i ledina, kao i na nezakonitoj seči drveća. Od pre dva dana, to jest od 15. aprila, povećao se broj angažovanih poljočuvara. U mesnim zajednicama Novo Miloševo, Bočar i Kumana će biti angažovana dva poljočuvara, dok će u mesnoj zajednici Novi Bečej biti angažovana četiri poljočuvara. Pored obilaska terena prema utvrđenom rasporedu, poljočuvari su dužni da izađu u atar i prema vanrednim prijavama i događajima, potvrdio je Ovčina, istakao činjenicu da će uz nova terenska vozila, poljočuvari kao i do sada, svojim radom nastaviti da doprinose povećanju bezbednosti u ataru.